أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: na prošloj hudbi sam govorio o Hazreti Abdurrahman bin Auf. Neki događaji iz njegovog života su ostali da ih danas spomenem. Hazreti Abdullah bin Auf je imao dugo prijateljstvo sa Umeja bin Halefom. Detaljni hadis u Buhariju se spominje u vezi ovog, gdje Hazreti Abdurrahman bin Auf prenosi da je napisao pismo Umeji bin Halefu da će se on brinuti o njegovoj imovini u Meki, a ja ću se brinuti o tvojoj u Medini. On kaže: kad sam potpisao pismo Abdurrahman, Umeja je odgovorio da ne poznaje nijednog Abdurrahmana, napiši mi svoje ime koje si koristio prije Islama u vremenu džahilijeta. Onda je dalje govori: ja sam napisao svoje ime kao Abdi Amel. Kad je Umeja došao na Bedar, ja sam išao iza njega da ga čuvam, ali Hazreti Bilal radijallahu anhu ga je ugledao. Onda je otišao kod Ensarija i rekao im: ovo je Umeja bin Halef, ako on pobjegne, moj život će biti u opasnosti. Tako grupa ljudi su krenuli za Hazreti Bilalom da stignu Umeju i Hazreti Abdurrahmana, jer Hazreti Abdurrahman je htio da zaštiti Umeju. U svakom slučaju Hazreti Abdurrahman prenosi: ja sam ostavio Umejnog sina iza da bi on se borio s njima dok mi izmaknemo i dok odvede Umeju na sigurno mjesto. Hazreti Abdurrahman dalje govori: onda su muslimani ubili njegovog sina i moj plan da zaštitim Umeju je propao. Umeja je bio krupan čovjek i nije mogao brzo da se kreće. Kad su nas stigli, ja sam mu rekao da sjedne i ja sam legao na njega da ga zaštitim. Kako god, ubili su ga sa oni su ga probali ispod mene sa svojim mačavima i također jedan je i mene ranio u nogu. Dalje detalji su zabilježeni u drugoj knjizi. Hazreti Abdurrahman bin Auf prenosi da Umeja bin Halef je bio moj prijatelj u Meki i ja sam se tada zvao Abdi Amr. U to vrijeme dok sam još bio u Meki, ja sam prihvatio islam i dobio sam ime Abdurrahman. Poslije toga kad bi me god kad bi on mene god pozvao ili obraćao mi se, rekao bi: o Abdi Amr.
ti si napustio ime koje ti je dao tvoj otac, ja bi mu govorio da. On bi meni govorio, ja ne znam nikakvog Rahmana, bolje bi bilo da uzmeš neko drugo ime i ja ću te zvati po njemu, jer se ti ne odazivaš na svoje staro ime, a ja te neću zvati nepoznatim imenom. Hazreti Abdurrahman dalje govori, kad bi mi se obratio Abdi Amr, ja se ne bi odazivao, ja bi mu rekao, o Ebu Ali, ti izaberi koje god hoćeš ime, ali ja se neću odazvati na moje staro ime. Onda je Umeja bin Halef rekao, onda zvat ću te Abdillah, to bi bilo bolje ime za tebe. Od tad kad bi se sreli, on bi me zvao tim imenom i ja sam mu se odazivao. Dok na dan Bedra nije došao, prošao sam kraj Umeje, on je držao svog sina Ali bin Umeja za ruku. Kada me je ugledao, Umeja je rekao, o Abdi Amr. Ja mu se nisam odazvao, onda me je pozvao, o Abdillah, onda sam se odazvao i upitao, šta želiš? On je rekao, zar ja nisam bolji od tih štitova koje nosiš? Ja sam mu rekao da dođe i bacio sam štitove i uzeo od njega i njegovog sina da mu dam zaštitu. Onda je Umeja rekao, nikada nisam vidio dan poput ovoga. Dalje Abdurrahman govori, uzeo sam ih obadvojicu i išao sam između njih dvojice, držeći ih za ruku. Umeja me je upitao, o Abdillah, koji od vas ima pero od noja na prsima? Rekao sam da je to bio Hamza Abdul Mutalib. Umeja je rekao, on je odgovoran za naše stanje. Drugim riječima, ovo grozno stanje u kojem su se nalazili je zbog njega. Hazreti Abdurrahman bin Auf dalje govori, hodao sam s njima kad me je Hazreti Bilal ugledao, a Umeja je progonio i mučio Hazreti Bilala u Meki da bi on ostavio islam. On bi ga stavljao na kamenje koje je bilo užareno vruće, onda bi stavljao veliki kamen na njegova prsa i tako bi nastavljao i govorio bi da će da nastavi da ga muči sve dok Bilal radijallahu anhu se ne odrekne Muhamedove religije. Kako god, Hazreti Bilal radijallahu anhu je nastavio da govori ehad, ehad, to jeste on je jedan, on je jedan. Kad je Hazreti Bilal ugledao Umeju, počeo je da govori, Umeja bin Halef je poglavica nevjernika i ja neću ostati živ ako njegov život bude sačuvan. Hazreti Abdurrahman bin Auf je onda rekao, o Bilale, oba dvojica njih su moji zaštitnici. Hazreti Bilal je opet ponovio i rekao, ja neću biti živ ako njegov život bude sačuvan. Hazreti Abdurrahman kaže, ja sam opet rekao, o Ibn Sauda, zar ti ne čuješ šta ja govorim? Onda je Bilal još jednom rekao, ja neću preživjeti ako on bude sačuvan. Onda je Hazreti Bilal rekao sljedeće riječi na vrlo glasan način, o Ensarije, ovo je Umeja bin Halef, poglavica nevjernika. Ja ću biti uništen ako njegov život bude sačuvan. Hazreti Abdurrahman bin Auf dalje prenosi, kad je Hazreti Bilal ovo rekao, ljudi su se našli i okružili su nas. Ja sam počeo da branim Umeju, tada je jedna osoba udarila njegovog sina i on je pao na zemlju. Tada je Umeja uzviknuo na takav način da ja nikada nisam čuo takav krik. Rekao sam mu da bježi, da trči, ali on nije bio u stanju da to uradi i onda sam mu rekao, tako mi Allaha, ja ti stvarno ne mogu pomoći. Tada su ovi ljudi napali oba dvojicu njih i ubili su ih, njegovog sina i Umeju. Hazreti Abdurrahman bin Auf je govorio,
Neka se uzvišeni Allah smiluje Bilalu, ne samo da sam ja izgubio te štitove koje je on nosio prije nego što je sreo Umeju, ali je također on nazor uzeo i moje zatvorenike. Hazreti Abdurrahman bin Auf je također učestvovao u bitci na Uhudu i kada su muslimani izgubili i razbježali se po bojnom polju, Hazreti Abdurrahman je ostao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I na dan Uhuda Hazreti Abdurrahman je zadobio 21 ranu, a jedna noga mu je zadobila takve posljedice da poslije toga je uvijek hramao. I također je izgubio svoja prva prednja zuba. Hazreti Ibn Omer prenosi u toku Šabana 8. mjeseca po hidžretskom kalendaru u 9. godini poslije hidžre, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao 700 ljudi prema Domatul Džender. Ovo je bilo u 6. godini poslije hidžre. Ovu vojsku je predvodio Hazreti Abdurrahman. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zamotao od crnog platna turban na glavu Abdurrahmana i dio turbana koji je platnatog koji je ostao, stavio ga je između njegovih plečki. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Muhammed, dobio sam vijesti o opasnosti iz Daumatul Džennem. Tu se armija sakuplja da bi napali Medinu. Idi prema ovoj direkciji na Allahovom putu. 700 muđahedina šaljem sa tobom, to jeste ljudi koji se bore na Allahovom putu. Oni će biti uz tebe. I kad stigneš u Daumatul Džennem, prvo dani poruku Islama njihovom poglavici i tom plemenu, ali ako borba mora da se desi, onda zapamti da ne smiješ da varaš u borbi ili da prekidaš svoje obećanje. Ne ubijaj djecu ni žene i oslobodi svijet onih ljudi koji idu protiv Allaha. Znači, rat je bio dozvoljen samo pod ovakvim uslovima. Kada je Abdurrahman bin Auf stigao u domu, on ih je pozivao u islam 3 dana. I 3 dana oni su odbijali njegov poziv u islam. Asfal bin Amar bin Kalbi, on je bio kršćanin i bio je poglavica tog naroda. On je primio islam tad. Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu je onda napisao pismo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i informisao ga o svemu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da on treba da oženi kćerku od ovoga poglavice i Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu je oženio i vratio se s njom u Medinu. A Tumazir se poslije bio poznat pod imenom Umi Abul Selma. Umar bin Abdul Aziz prenosi da u 14. poslije hidžre u bitci Džisr, kada je Omer radijallahu anhu bio informisan u vezi smrti Hazreti Ubejd bin Masuda radijallahu anhu. Huzur kaže: ja sam prije govorio o bitci Džisr, gdje su perzijski slonovi zgazili njega. U svakom slučaju, kad je Hazreti Omer dobio vijesti u vezi ovoga, Hazreti Omer radijallahu anhu je pozvao i muhađire i ensarije da idu u džihad. Hazreti Omer radijallahu anhu je krenuo iz Medine i boravio je u Sirad. Ovo je bila planina u Medini, udaljena 3 milje od Medine prema Iraku. U svakom slučaju, Hazreti Omer je ostao tu u Sirad, a poslao je Hazreti Talhu bin Ubejdullah prema tom mjestu. Hazreti Omer radijallahu anhu je postavio Abdurrahmana radijallahu anhu da bude komandir na desnoj strani armije, a Hazreti Zubeir bin Avam je bio postavljen na lijevu stranu armije, a postavio Hazreti Ali radijallahu anhu da bude kao
predstavnik halife u Medini. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu uzeo sve prijedloge muslimana i to svi su se složili da idu u Perziju, on do ovog mjesta Sirara više nije nikoga ništa pitao i kad je stigao do Sirara onda ih je pitao i kad se Hazreti Talha radijallahu anhu vratio i on je bio istog mišljenja jer on nije bio tu prisutan kad su se oni dogovarali, ali kad se vratio i on je bio tog mišljenja da trebaju da idu naprijed. Kako god, Hazreti Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu je bio od onih ljudi koji su bili mišljenja da ne trebaju da idu naprijed. On je rekao, do danas nikada nisam rekao da bi žrtvovao svoje roditelje osim za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niti ću to reći u budućnosti. Ali danas govorim, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe. Dozvoli mi da ja odlučim u vezi ovoga. Drugim riječima, ovo je Abdurrahman radijallahu anhu rekao Hazreti Omeru koji je tada bio halifa u to vrijeme. Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu dalje govori. Rekao je Hazreti Omeru, ti ostani u Siraru, a naprijed pošalji veliku armiju. On je rekao, ako tvoja armija izgubi, to neće biti isto kao kad izgubi ako si i ti s njom. On kaže dalje, ako ti budeš ubijen na početku, ja se bojim da muslimani neće obožavati Boga, niti će govoriti la ilaha illallah i tvrditi u to. To jest da govore da nema Boga osim Allaha. I dok su se ove diskusije vodile, Hazreti Omer radijallahu anhu je razgledao i razmišljao koga će da pošalje kao komadanta armije. I u tog vremena Hazreti Omer radijallahu anhu je dobio pismo od Hazreti Sada radijallahu anhu koji se bavio i nadgledao blagajnu sadake i u Neđedu u to vrijeme. Poslije, kada je saslušao Hazreti Abdurrahmana, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, kome trebam da dam ovu kao povjerenje da vodi armiju. Hazreti Abdurrahman bin Auf je rekao, ti si već našao tu osobu. Hazreti Omer radijallahu anhu je upitao, ko je on? On je odgovorio, to je lav iz aluvijalnog zemljišta, to jeste, mislio je na Sad bin Malik. I da je on vrlo hrabra osoba i odličan komadant. I on treba da bude postavljen i poslan naprijed. Ovo je iz Tariq Tabari i drugi ljudi koji su bili tu prisutni, oni su se složili. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao smještaj u Medini mnogim plemenima i mnogim ashabima. Plemenu od Hazreti Abdurrahmana radijallahu anhu je dao blizu Mešđid Nabi poslanikove džamije da se tu nastane i tu je bilo puno hurmi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao Hazreti Abdurrahmanu radijallahu anhu i Omeru radijallahu anhu također zemlje tu, a poslije Hazreti Zubeir kupio ovu zemlju od porodice Hazreti Omera radijallahu anhu. Kupio je to od njegove djece. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao Abdurrahmanu kad muslimani osvoje Siriju da će Abdurrahman dobiti taj dio te zemlje. I kada su muslimani u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu osvojili Siriju, Hazreti Abdurrahman je dobio te posjede koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu rekao. A to mjesto se zvalo Salil. Hazreti Abdurrahman bin Auf je također imao priliku da klanja namaz u džamatu sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Mugira radijallahu anhu prenosi,
Ja sam učestvovao zajedno uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u borbi Tabuk. On dalje govori da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije sabaha otišao da vrši nuždu i kaže ja sam ponio vodu u toj zdjeli napravljenoj od životinjske kože. I on kaže kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio i prišao meni gdje sam ga ja čekao, on kaže ja sam počeo da sipam vodu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je 3 puta oprao svoje ruke i oprao je svoje blagoslovljeno lice. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da zavraća svoje rukave, ali su bili uski previše i onda je izvadio ruke ispod svoje košulje i oprao je ruke do iza laktova. Onda je očistio svoje noge, on je potrao po svojim čarapama koji su bile napravljene od kože i onda smo krenuli i ja sam krenuo za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kad smo stigli, ljudi su stavili Hazreti Abdurrahmana da im predvodi sabah namaz. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stigao na drugi rekat jer su oni već bili sklanjali prvi rekat od farza od sabaha. Kada je Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu završio farz predavajući selam, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao da završi svoj namaz. Muslimani su postali nervozni radi ovoga i oni su počeli da uče tesbih. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio svoj namaz, okrenuo se prema ljudima i rekao: vi što ste uradili je u redu je, ili što da je rekao uradili ste kako treba. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je iskazao svoje zadovoljstvo da su počeli da klanjaju na vrijeme svoj namaz, rekavši da su uradili dobro. Hazreti Mugira dalje prenosi: kada smo ja i poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigli na to mjesto, ja sam imao želju da pomaknem Abdurrahmana tako da poslanik sallallahu alejhi ve sellem predvodi, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je naredio da to ne radi i da mu dozvolim da on predvodi namaz. I on dalje kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle namaza rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista svaki poslanik je imao priliku da se moli iza svog sljedbenika. I ovo je još jedna velika čast koju mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao. To jeste ne samo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga pohvalio što je predvodio namaz, ali činjenica da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao iza njega, to je testament da je Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu pobožni vjernik bio. U drugom hadisu se prenosi da bi Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu klanjao duge nafile prije podne namaza, ali kada bi čuo ezan odmah bi krenuo u džamiju da klanja u džamatu. Drugi prenosioc govori da sam vidio Abdurrahmana kako radi tavaf oko Kabe, moleći Allah da ga sačuva od škrtosti. Abdullah bin Omer radijallahu anhu prenosi kada je Omer radijallahu anhu bio izabran za halifu, on je postavio Abdurrahmana radijallahu anhu da bude emir, onaj ko će se brinuti za hadž. Abu Salma bin Abdurrahman prenosi da je jednom Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu otišao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i žalio se u vezi da ima uši i gnjide i rekao je: o Allahov poslaniče, dozvoli mi da nosim svilu jer pamuk platno ih zadržava, vjerovatno zato što iz njegove kose su se spustile i na njegovu odjeću, i želio je nešto da mu to pomogne da se riješi tog problema. Tako da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da nosi svilu zbog toga. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra radijallahu anhu, kad je Hazreti Omer bio halifa, Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu je došao kod Hazreti Omera radijallahu anhu zajedno sa svojim sinom Abu Salmom. Abu Salma je imao košulju od svile. Hazreti Omer radijallahu anhu je upitao: šta ti nosiš?
Hazreti Omer radijallahu anhu je uzeo ga za košulju i raskidao je tu košulju napravljenu od svile. Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu je rekao: zar ti ne znaš da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao meni dozvolu? Hazreti Omer radijallahu anhu rekao je: tebi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao tu dozvolu samo kada si imao problem sa ušima. Kako god, ta dozvola nikome drugom nije dozvoljena bila. Sad bin Ibrahim prenosi da Hazreti Abdurrahman bi često ili jednom je imao neku odjeću koja je bila oko 500 dirhama vrijedna. To jest, on je doživio vrijeme u svom životu gdje bi mogao da priušti sebi vrlo skupu odjeću i to je bio jedan dokaz što kad su došli u Medinu nije imao ništa, a Allah ga je blagoslovio da u svom životu bude u stanju da nosi najskuplju odjeću i imao je dosta imovine. Pred kraj života od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu on je postavio Omera radijallahu anhu kao predstavnika halife. Kada je ovo odlučio, pozvao je Hazreti Abdurrahmana bin Aufa i pitao ga je u vezi njegovog mišljenja u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Abdurrahman je rekao: o halifo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mišljenje drugih ljudi je možda bolje od tvog mišljenja u vezi njega, ali on nekada može da bude vrlo strog. Hazreti Ebu Bekr je rekao: njegov razlog zbog čega je on oštar i strog jeste zbog toga što on vidi koliko sam ja mehak i jednostavno popustljiv, pa da bude neki balans on se tako ponaša. I Hazreti Ebu Bekr je rekao: vidjet ćeš kada dobije ovu odgovornost da mnoge stvari u vezi kojih je on vrlo oštar i strog, da se to neće dešavati. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao: o Ebu Muhammed, ja sam ga vrlo blisko posmatrao. Kada bi ja bio oštar prema nekome, onda bi Hazreti Omer radijallahu anhu odmah mene podsticao da im oprostim. A s druge strane, kada bi ja god bio popustljiv prema nekome, onda bi on mene savjetovao da bude malo strožiji. Onda je Hazreti Ebu Bekr rekao: o Ebu Muhammed, nemoj nikome reći u vezi ovoga što sam ti ja rekao. Hazreti Abdurrahman je obećao da neće. Poslije pobjede na Mekom, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao delegacije u razna mjesta. Hazreti Halid bin Velid je poslan u Benu Džezima, a u toku džahilijeta ovo pleme je ubilo oca od Hazreti Abdurrahmana bin Aufa i također Fakih bin Umira koji je bio amidža od Halida bin Velida. U toku ove posjede Hazreti Halid bin Velid je ubio jednog čovjeka iz tog plemena. Kad je ovo čuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao je svoje nezadovoljstvo, također je platio za odštetu u tom plemenu. Kada je čuo ovo, Hazreti Abdurrahman bin Auf rekao je Hazreti Halidu bin Velidu: da li si ti njega ubio zato što je on ubio tvog amidžu? Tada je Hazreti Halid bin Velid odgovorio: oni su ubili tvog oca. Hazreti Halid bin Velid ovo je izgovorio na vrlo ljutit način i to je također bilo preneseno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Na način Hazreti Halid bin Velid je kao obratio se Abdurrahmanu radijallahu anhu kao da on ističe da je on rani ashab i kao da on želi da to nastavi, to isticanje. Kad je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo, on je rekao: ostavite moje ashabe na miru, kunem se Bogom da vi žrtvujete zlato kao veličina Uhuda, to ne bi bilo dovoljno njihove žrtve na početku islama. U vezi Abdurrahmana bin Aufa radijallahu anhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je on poglavica iznad i
najvećih vođa islama. A također je rekao Abdurrahman je pobožni vjernik i u džennetu i na zemlji. Prenosi se da je jednom Abdurrahman radijallahu anhu bio vrlo bolestan i on je tada se onasvijestio i tad je njegova žena uzviknula. On je bio toliko bolestan da jednostavno ona se tako ponijela u tom trenutku. Kako god kada se oporavio, on i bio malo bolji, kaže da je vidio u viziji da su dvojica ljudi došli kod njega i rekli su mu da te odvedemo Allahu i da dobiješ kao svoju presudu. Kako god treća osoba je došla i rekla nemojte ga još voditi jer on je bio blagoslovljen i u stomaku njegove majke. I ovo je vizija koju je Abdurrahman radijallahu anhu dobio u vezi sebe. Nufl bin Ayaz prenosi da je Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu sjedio na našim skupovima i bio je među najboljim. Jednom nas je odveo kod svoje kuće i kada se okupao donio nam je hljeb i meso. I kada mi je to dao, počeo je da plače. Mi smo ga upitali: o Ebu Muhammed, zašto plačeš? On je rekao: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napustio ovaj svijet i nije imao dovoljno hljeba napravljenog od geršla za sebe i za svoju porodicu. Onda je Abdurrahman radijallahu anhu rekao: ja ne vjerujem da naš ostatak na ovoj zemlji ima koristi za nas. Drugim riječima, nije znao da dug život na ovom svijetu, da li je to blagoslov ili je to neki test za njih. I ovako je bila njihova bogobojaznost ovih ashaba i ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I ova ljubav nije samo bila prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovoj porodici, ova ljubav je bila uzajamna između ashaba također. I ovo možemo da vidimo primjer ove ljubavi u Abdurrahmanu radijallahu anhu. Prenosi se da je jednom neko donio hranu pred njega. Razna vrsta hrane je bila ispred njega. Od svega toga on je uzeo samo mali komadić, ali prije nego što je stavio ga u usta, počeo je jednostavno da plače. Spustio je tu hranu i rekao je: Musab bin Umer je postao šehid na Uhudu. I on je bio bolji od nas, ali on je bio ukopan u svom ogrtaču. Drugim riječima, nisu imali dovoljno platna da ga ukopaju. I ukopali su ga tako koristeći odjeću koju je imao. Ali to platno koje je imao nije bilo dovoljno. Ako bi pokrili njegovu glavu, onda bi mu noge bile otkrivene. Ako bi pokrili njegove noge, onda glava bi bila otkrivena. Onda je rekao: Hamza je postao šehid i on je bio bolji od mene. Nama je data bogatstvo i imovina. I bojim se da je naša nagrada nama dodijeljena na ovom svijetu. Poslije ovoga Abdurrahman bin Auf je počeo da plače i ostavio je hranu. I ovako možemo da vidimo kolika je njihova bogobojaznost bila. Hazreti Ummi Selma radijallahu anha prenosi da je Hazreti Abdurrahman jednom došao i rekao: o majko, ja mislim da sam uništen radi ovog svog bogatstva, jer ja sam najbogatiji od Kurejšija. Hazreti Ummi Selma radijallahu anha mu je odgovorila: o moj sine, troši od svoje imovine. Znači, troši na Allahovom putu i tako ćeš biti sačuvan od svega. Ona kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: od mojih ashaba neke neću, sa nekim se neću sresti poslije smrti. Drugim riječima, neki neće dostići taj stepen. Onda je Hazreti Abdurrahman otišao i na putu se sreo sa Omerom radijallahu anhu. I onda ga je informisao šta je čuo od Ummi Selma radijallahu anha.
Hazreti Omer radijallahu anhu je otišao kod Umi Selma radijallahu anha. Rekao joj je: molim te, u ime Allaha, reci mi da li sam ja jedan od tih ashaba koji neće biti u stanju da se sastanu s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, o koje si ti spomenula. Hazreti Umi Selma radijallahu anha je rekla: ne, ti nisi jedan od njih. Kako god, od sada ja nisam u stanju da kažem nikome ko će biti u stanju da se sastane s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na budućem svijetu. Kako god, treba da imamo na umu da je Hazreti Abdurrahman bin Auf jedan od onih kojima je u toku života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila data radosna vijest da će da budu u džennetu. Ali unatoč tome oni su bili toliko živjeli su u strahu od uzvišenog Allaha, iako im je bio džennet obećan. Kada je čuo riječi od Umi Selma radijallahu anha, Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu je odmah povećao svoj davanje na Allahovom putu. Hazreti Abdullah bin Abbas prenosi: kada je Hazreti Omer radijallahu anhu krenuo prema Siriji, zastao je u Saragu, to je mjesto nenaseljeno, blizu doline Tabuk, blizu je granice Hidžaza i Sirije i udaljeno je oko 13 dana putovanja od Medine. Znači konstantno se moralo putovati 13 dana na tadašnjim sredstvima putovanja. Tu je se sastao sa komandantom Hazreti Ebu Ubejda Džarara. Ovo je bilo u 18. godini poslije Hidžre, poslije pobjede nad Sirijom. Oni su informisali Hazreti Omera radijallahu anhu da kuga je se raširila u Siriji. Hazreti Ibni Abbas prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu pozvao rane muhadžire i pitao ih je za njihov savjet. Oni su bili različitog mišljenja. Neki su mislili da bi trebali da nastave, dok drugi su rekli da su časni ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem prisutni u toj armiji, da ne treba da idu naprijed. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao muhadžirima da izađu i pozvao je ensarije i pitao je za njihovo mišljenje. Isto kao muhadžiri i ensarije su imali različito mišljenje. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu pozvao starije iz plemena Kurejš i oni su rekli da nema potrebe da se ide u mjesto gdje se kuga proširila i da trebaju da se vrate nazad. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu prihvatio njihov prijedlog i naredio da se vraćaju. Tad je Hazreti Ebu Ubejda bin al-Džarah upitao da li je moguće da osoba pobjegne od nečega što je Allah propisao, da li se oni vraćaju zato što se boje kuge, jer to je bilo Božje određenje i osoba ne može pobjeći od toga. I odgovarajući Ebu Ubejdi radijallahu anhu, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: o Abu Ubejda, volio bi da je neko drugi rekao to što si ti rekao. Zaista mi se odmičemo od jednog Božjeg određenja prema drugom. Onda objašnjavajući šta je sudbina, Hazreti Omer je rekao i dao sljedeći primjer: ako ti imaš neke kamile i dođeš u dolinu koja ima dvije strane, jedna je zelenilo i ima puno hrane, a druga je pustinja, da li ne bi bilo Božja sudbina da ti njih napasaš na strani gdje ima dovoljno hrane? Ali s druge strane, ako odlučiš da ideš na stranu gdje je suha i gdje nema trave, i to je Božje određenje i sudbina. Znači, Božja sudbina i Božje određenje ti uvijek daje dvije opcije. Znači, Bog ti je dao jednu stranu punu trave i hrane, druga suha, nekoliko možda nekih grmova ili nešto da mogu životinje jesti.
ali ne možemo reći da ova što ima previše hrane i da je to samo od sebe poraslo. To je također Božje davanje. Znači oba dvoje Božje određenje i ti onda moraš da odlučiš na koju stranu ćeš. I naravno stvar da ćeš ti odlučiti da ideš na stranu gdje ima dovoljno hrane. Prenosioc ovog hadisa kaže kad je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao sve ovo, Hazreti Abdurrahman bin Auf je došao. Radijallahu anhu, on nije bio tu prisutan zbog toga što je bio zauzet nečim drugim i rekao je pošto tražiš prijedlog ja imam odgovor za ovaj problem. On je rekao čuo sam od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao ako saznate da u nekom mjestu ima kuga ili proširana neka bolest, onda nemojte putovati tu. Ako se kuga ili neka bolest pojavi u mjestu gdje živite, onda ne smijete da idete iz tog mjesta da bi pobjegli od nje. Znači, niti smijemo ići iz grada gdje ima bolest, niti ići u taj grad gdje se nalazi bolest. I Huzur kaže da trenutno mi živimo u takvom vremenu gdje zemlje koje su odmah stavile zakon da se ne smije napuštati zemlja, oni su bili u stanju da jednostavno imaju bolji rezultat širenja te bolesti. Kako god oni koji su bili neoprezni, bolest se i dalje širi. Kako god, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio o ovome principu i šta trebamo raditi od samog početka. I kada je čuo ovo Hazreti Omer od Hazreti Abdurrahmana radijallahu anhu, on je se zahvalio uzvišenom Allahu, veličao ga i vratili su se nazad. U jednom hadisu se prenosi kaže kada smo god pitali Hazreti Omera radijallahu anhu dok je bio u dobrom zdravlju da on kaže ko će biti sljedeći halifa, on je to uvijek odbijao. Kako god jednog dana Hazreti Omer je došao i nabrojao je neke stvari i još je rekao ako ja preminem ili kad ja preminem ja ostavljam 6 ljudi koji će se pobrinuti za stvari sa kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zadovoljan u vrijeme njegove smrti. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, a oni su Hazreti Ali bin Abu Talib, Hazreti Zubair bin Awam, Hazreti Abdurrahman bin Auf, Hazreti Osman bin Affan, Hazreti Talha bin Ubejdullah, Hazreti Sad bin Malik, a budite oprezni i sve radite sa bogobojaznošću i iskrenošću. Ebu Džafer prenosi da Hazreti Omer radijallahu anhu ovome odboru koju je ostavio rekao je da se jedni s drugima dogovaraju. Ako je jednako neslaganje, znači ako se razlikuju u mišljenju, onda ponovo se dogovarajte. Ako je 4 prema 2, onda oni imaju prednost. Zaid bin Aslim prenosi od svog oca da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao kad glasate, ako je jednak iznos, onda izaberite onoga za kojeg je Hazreti Abdurrahman bin Auf glasao. Abdurrahman bin Said prenosi kada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio ranjen, on je dao upute da Hazreti Suhejb radijallahu anhu će biti imam, predvoditi namaz i ovo je ponovio 3 puta. Onda je rekao poslije moje smrti dogovorit ćete se jedni s drugima da izaberete sljedećeg halifu i dao je ovu odluku 6 ljudi. Također je rekao kogod bude se protivio njihovoj odluci treba da bude pogubljen. Ova 6 ljudi su bili postavljeni da izaberu sljedećeg halifu i u toku tog vremena Hazreti Suhejb je bio postavljen da predvodi namaz. Hazreti Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi malo prije svoje smrti Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao poruku Ebu Talhi i rekao: o Ebu Talha, uzmi 50 ljudi iz svog plemena
Ensarija i idite kod ovih 6 ljudi koji su dio tog odbora za izbor halife i budite među njima 3 dana dok ne postave jednog od sebe za halifu. O Allahu moj, ti si moj nadgledač iznad njih. Ishak bin Abdullah prenosi da je Ebu Talha stajao pored mezara Omera radijallahu anhu neko vrijeme zajedno sa svojim ljudima i onda je ostao sa članovima tog odbora za izbor halife, a članovi tog odbora su dali prednost da Abdurrahman bin Auf bude taj koji će da bude glavni za izbor halife. Hazreti Talha je ostao 3 dana sa svojim ljudima ispred kuće Hazreti Abdurrahmana, dok ljudi nisu svi uzeli bejat, zakletvu od Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazreti Salma bin Abu Salma prenosi od svog oca. Prva osoba koja je uzela bejat, zakletvu od Hazreti Osmana radijallahu anhu je bio Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu. Onda je bio Ali radijallahu anhu, Umar bin Umeira, oslobođeni rob Omera radijallahu anhu, prenosi od svog djeda da prva osoba koja je uzela bejat, zakletvu od Hazreti Osmana je bio Ali radijallahu anhu. I poslije toga svi ostali su uzeli bejat. I u Buhariju se prenosi da kada je Hazreti Omer radijallahu anhu ustao da klanja namaz, samo što je rekao Allahu ekber, nekoga je napao i u toku tog trenutka Hazreti Omer je uzeo ruku Abdurrahmana bin Aufa radijallahu anhu koji je stajao do njega i pokazao mu je da on klanja namaz, da predvodi namaz. Hazreti Abdurrahman bin Auf je predvodio namaz, ali vrlo brzo je završio. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dok je spominjao u vezi uloge Hazreti Abdurrahmana radijallahu anhu u toku izbora Hazreti Osmana halife trećeg, on kaže da osim jednog detalja, svi ostali detalji su isti u ova prva 2 hadisa. Kada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio ranjen i vidio je da se bliži njegova smrt, on je postavio 6 ljudi i rekao im je da izaberu halifu od njih 6. Oni su bili Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Abdurrahman bin Auf, Sad bin Abi Vekas, Hazreti Zubair i Hazreti Talha radijallahu anhu. Dodatak njima je bio Hazreti Abdullah bin Omer kao da bude nadglednik, ali mu nije dao dozvolu da on bude jedan od tih koji će biti izabran za halifu i rekao je da oni trebaju da donesu odluku u roku od 3 dana i Hazreti Suhejb da predvodi namaz u to vrijeme. Hazreti Omer radijallahu anhu je postavio Hazreti Mikdad bin Aswad da bude dio tih konsultacija i izbora i da ih sabere na jedno mjesto i da ih čuva sa svojim mačem, znači da stražari ispred. Ranijim hadisima je rečeno da je to bilo naređeno Hazreti Talhi, ali ispitivanjem raznih izvora Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je zaključio da je to prema njegovom mišljenju bio Hazreti Mikdad bin Aswad radijallahu anhu i da stražari dok halifa ne bude izabran. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao da ljudi trebaju da daju bejat onoj osobi koja je dobila najveći broj na izborima i osobe koje to ne žele da urade, onda oni trebaju da budu pogubljeni. Iako su jednaki brojevi, onda Hazreti Abdullah bin Omer treba da izabere od tih izabranih ko će da bude halifa. Ako se ljudi ne slože predlogu Abdullaha bin Omera, onda neka sljedeća osoba da odluči je Abdurrahman bin Auf. Hazret Muslima odgovori da 5 njih su to razgovarali o tome jer Hazreti Talha nije bio u Medini u to vrijeme.
oni nisu mogli da dođu do zaključka i onda ova petorica i onda Hazreti Abdurrahman bin Auf je pitao da li neko želi da svoje ime izvadi iz prijedloga. Svi su ostali, znači nisu ništa odgovorili. Onda je Abdurrahman bin Auf rekao da on povlači svoje ime. Onda je Hazreti Osman radijallahu anhu također rekao da i on svoje ime sklanja sa te liste izbora. Onda još dvojica su isto tako uradili. Hazreti Ali je i dalje šutio, ali je onda uzeo zakletvu od Hazreti Abdurrahmana bin Aufa i da on jednostavno i svi oni žele da Abdurrahman bin Auf donese odluku. Onda 3 dana Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu je proveo i išao od kuće do kuće u Medini i pitao ljude za koga oni misle da bi trebao da bude sljedeći halifa. Svi su se složili da Hazreti Osman treba da bude sljedeći halifa. Tako je Hazreti Abdurrahman radijallahu anhu odlučio i rekao da Hazreti Osman treba da bude sljedeći halifa. I tako je on i postao halifa. Huzur kaže, postoji još jedan dugačak hadis kojeg ću da spomenem ako bude potrebno dok budem nastavio da govorim o Hazreti Abdurrahmanu bin Aufu radijallahu anhu. Ili ću možda da spomenem ovaj hadis kad budem govorio u vezi hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Ili u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu. Osim ovoga hadisa postoji još nekoliko hadisa koje želim da spomenem u vezi karaktera i života Hazreti Abdurrahmana bin Aufa. I inšallah to ću da nastavim na sljedećoj hudbi. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.